Krajem 1985. i početkom 1986. godine grupa akademika iz Srpske akademije nauka i umetnosti, SANU, izradila je nacrt dokumenta koji je postao poznat kao Memorandum SANU. Dokument je tvrdio da je federativni poredak bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije, SFRJ, diskriminisao srpski narod, posebno kroz autonomije Kosova i Vojvodine te decentralizaciju. Društvena i ekonomska kriza. Iz sredine 1980-ih navedena je kao osnovni okvir za nastanak memoranduma, koji upozorava na mogući raspad države ako se situacija ne promijeni. Iako nikada nije formalno usvojen kao zvanični dokument SANU-a, on je procurio u javnost u septembru 1986. i izazvao oštru reakciju političkog vrha SFRJ. Neki istoričari i analitičari smatraju da je memorandum legitimno upozorenje na zapostavljenost Srbije u federaciji, dok drugi tvrde da je sadržavao nacionalističku retoriku koja je podgrijala tenzije. Ono što je ostalo ključno, Memorandum SANU nije samo intelektualni dokument, već kulturni i politički preokret koji je dao idejni okvir za kasnije događaje na prostoru bivše Jugoslavije. Danas, skoro 4 decenije kasnije, tekst dokumenta i dalje izaziva polemike. Jedni ga vide kao legitimni izraz nacionalne frustracije, drugi kao korak ka raspadu i konfliktu. Uprkos tome što nije imao formalnu snagu Ustava, memorandum je imao efekat. Oblikovao je javnu svijest, intelektualni diskurs i političku dinamiku Srbije i regiona.